naša Mostarska toplana ove godine proslavlja 6 decenija postojanja, 60 godina i odlukom Skupštine Novog Sada dobitnici su novembarske povelje. Činjenica da smo imali jedan akcident u Bugarskoj prethodnih dana koji je ugrozio snabdevanje Novosadske toplane. Mi smo u tom danu uspeli da to premostimo zahvaljujući podršci države, odnosno Srbija gasa i u popodnevnim časovima smo već vratili sistem grejanja. Mi smo taj dan iskoristili, odnosno Novosadska toplana i Elektroprivreda Srbije ili Termoelektrana toplana Novi Sad su iskoristili da se spoje i da i ove sezone grejanja, odnosno grejne sezone, imamo dodatne kapacitete iz Termoelektrane toplane Novi Sad.